Fudbalski klub Jagodina i ove godine imaće niz akcija u gradskim i seoskim osnovnim školama kojima će predstavljati najpopularniji sport i apelovati na mališane da se njime bave. Članovi rukovodstva i treneri jagodinskog prvoligaša gostovali su u osnovnoj školi Rada Miljković i kroz igru i zabavu deci od prvog do četvrtog razreda pokazali osnove baratanja loptom. Sve aktivnosti su usmerene prema deci i naravno fudbalski klub podiže nivo rada, organizuje akademiju fudbala i želimo time da damo do znanja i roditeljima i deci da želimo ozbiljan rad. Imajući u vidu uslove koji su na gradskom stadionu u Jagodini, predivni, dobri, vrhunski, ovom akcijom ulazimo u sve škole u gradu, naravno radit ćemo i seoske osnovne škole da bismo što više približili fudbalski sport deci. Osnovna stvar je da se deca igraju fudbala, to je osnovna ideja, ali naravno zdrav način života i pokazivanje vrednosti fudbala je znači na prvom mestu. Odnosno, na terenu radimo sve ono što se radi na treninzima fudbalskog kluba Jagodina, odnosno u obuci mladih igrača i devojčica, sve što možemo da uradimo primenit ćemo na ovom terenu. Direktori škola su svih prethodnih godina izlazili u susret i pomagali fudbalskom klubu Jagodina u ovim akcijama. S obzirom da sam eto i bivši član fudbalskog kluba Jagodine, a i sadašnji član upravnog odbora, apsolutno puna podrška maksimalna fudbalskom klubu i naravno na prvom mestu deci. Zašto? Iz kog razloga? Iz jednog prostog razloga što u sportu, a pogotovo i u fudbalu, nema mesta za nasilje, nema mesta rasizmu, nema mesta diskriminacije i sva deca mogu da se bave sportom. To je ono što mi želimo ovoj deci da poručimo i naravno da u takvim igrama uvek samo postoji fair igra. A fudbal sa sobom nosi nešto više od svega toga, da se bude sutradan živ, zdrav i prav. A danas je zdravlje najveće bogatstvo. Akcija Fudbalskog kluba Jagodina kroz osnovne škole ima desetogodišnju tradiciju i bit će nastavljena i u narednom periodu jer je cilj popularizacija zdravog načina života.